Komarci najaktivniji od jula do septembra, Batut upozorava građane da budu na oprezu. U Srbiji tokom juna nije registrovan nijedan slučaj infekcije virusom zapadnog Nila, saopštio Institut za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, ali stručnjaci upozoravaju da opasnost tek dolazi jer sezona obično traje od juna do novembra. Prema podacima Evropskog centra za prevenciju i kontrolu bolesti, do 18. juna ove godine nije prijavljen nijedan slučaj ove bolesti u Evropi. Ipak iskustvo pokazuje da se prvi oboleli u Srbiji najčešće registruju u drugoj polovini jula, dok se najveći broj slučajeva javlja tokom avgusta i septembra. Mere zaštite od uboda komaraca. Virus zapadnog Nila prenose zaraženi komarci, zbog čega je lična zaštita ključna. Korišćenje repelenata, nošenje odeće, izbjegavanje boravka na otvorenom, postavljanje zaštitnih mreža, izbjegavanje šuma, močvara i područja sa velikim brojem insekata.